lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini ostalo je nešto više od 4 mjeseca, a kako stvari stoje na terenu, izgleda kao da će se održati sutra. Političke stranke uveliko vode kampanju, pa su tome podredile čak i državne interese. Biće ovo sigurno žestoka borba za načelničke pozicije. No u našoj zemlji već je održano 7 vanrednih lokalnih izbora iz razno raznih razloga. U prošloj godini dobili smo nove načelnike opština u Bihaću, Sanskom mostu, Travniku, Srebreniku, Vukosavlju, te na Iliđi i u Vogošći. Interesantno, u 6 od 7 opština u kojima se natjecao za opštinskog načelnika, izborni pobjednik opštih izbora iz 2010. godine, SDP, doživio je težak izborni poraz. Evo kako je to tada izgledalo. Općina Travnik, pobjeda stranke Demokratske akcije, njenog kandidata Hadži Emrić Admira sa 62%, SDP je tada osvojio 37%, njen kandidat Arnautović Admir. Općina Bihać, SDP osvojio, dakle ovo je jedina opština, odnosno jedini kanton, Unsko-sanski kanton, gdje SDP osvojio većinu kada je u pitanju opštinski nivo. Muslić Albin 54% glasova, na drugom mjestu je SDA Galijašević Emđad 40% i 2% imala je SBB. Idemo dalje. Općina Sanski most, apsolutna 100%-tna pobjeda stranke Demokratske akcije, njenog kandidata Avdagić Mustafe. Treba reći svakako da je on bio jedini kandidat za opštinskog načelnika. Druge stranke nisu kandidirale svoje predstavnike. Zatim općina Odžak, odnosno Vukosavlje, stranka Demokratske akcije, odnosno Hadži Omerović Elvir, osvojio je 50% i SNSD bio je drugi, dakle njihov kandidat Rakić Borislav sa 49%. Općina Srebrnik, stranka Demokratske akcije, odnosno njihov kandidat Barjaktarević Mehmed, osvojili su 48%. Drugo mjesto pripalo je SDP-u, njihovom kandidatu Buljubašić Sanelu 42% i 5% osvojio je Savez za bolju budućnost, odnosno njihov kandidat Ibrahimović Novalija. Sarajevska općina Iliđa, SDA 36%, kandidat Memić Senajd, 30% pripalo SDP-u, njihovom kandidatu Mahmutović Huseinu i 19% pripalo je Savezu za bolju budućnost, odnosno Žilić Smajlu. I posljednja, 7. općina, dakle, proteklih lokalnih izbora, općina Vogošća, također pobjeda stranke Demokratske akcije, kandidata Smajić Edina, 49%, SDP je bio na drugom mjestu, Džindo Rešad, 36% i 7% pripalo je Savezu za bolju budućnost, odnosno njihovom kandidatu Ređi Dženanu. Računica je jednostavna. Lokalni izbori su generalna proba za predstojeće opšte 2014. godine i ko zauzme opštinsku vlast sigurno ima realne šanse pobijediti na velikim izborima jer će lakše kontrolisati birače.